Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine dodelila je danas 200 miliona dinara po javnom konkursu za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti obrazovanja, učeničkog i studentskog standarda. Bespovratna finansijska sredstva su dodeljena za projekte koji će da budu realizovani u 16 obrazovnih ustanova, među kojima je i škola za srednje i osnovno obrazovanje Anton Skala. Sada se radi potpuna rekonstrukcija i ovaj objekat koji vidimo danas će izgledati mnogo, mnogo drugačije već za nekoliko meseci i deca će imati prilike da se obrazuju i da odrastaju u sredini koja je primerena i 21. veku i koja je primerena onoj vrsti kvaliteta života kakav očekujemo od svih lokalnih sredina kada je u pitanju obrazovanje. Jedan od prioriteta Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine jeste ulaganje u obrazovanje i u poboljšanje uslova u obrazovnim institucijama širom Vojvodine. Cilj jeste da školska godina i do kraja uopšte kalendarske godine dosegnemo naš cilj, a to je da stvorimo bolji i kvalitetniji ambijent za obrazovanje. Školi za srednje i osnovno obrazovanje Anton Skala za rekonstrukciju i adaptaciju uručeno je 30 miliona 990 hiljada dinara. Tako da ćemo uz pomoć ove rekonstrukcije i adaptacije uspeti da ispunimo inkluzivni pristup u pravom smislu, a to je da naš profesionalni kapacitet iskoristimo i napravimo jednu divnu saradnju i divnu priču na našoj opštini. Škola Anton Skala postoji od 1832. godine i do sada nisu vršena značajna ulaganja u ove objekte. Kompletna se stolarija menja. Sve elektroinstalacije, vodoinstalacije, mokri čvorovi, kompletna rekonstrukcija grejanja kotlarnice i celog sistema grejanja i mašinskih instalacija. Želim da naglasim da će objekat koji je ovako star, ali ima neku svoj izgled koji je autentičan za Vojvodinu i Srem, biti očuvan u ovom izgledu i spoljna fasada će biti sređena, restaurisana. Završetkom svih radova na adaptaciji i rekonstrukciji, u mnogome će biti poboljšani uslovi rada škole Anton Skala.